Kao i prethodnih godina, roditelji koji žele da podnesu zahtev za upis deca u predškolske ustanove to mogu da učine putem usluge e-vrtić na portalu elektronske uprave. Da bi to učinili, neophodno je da budu registrovani na portalu e-uprave i prijavljeni. Potrebno je da koriste prijavu najnižim nivoom pouzdanosti, odnosno korisničkim imenom i pasvordom. Ukoliko poseduju mobilnu aplikaciju ili kvalifikovani elektronski sertifikat, mogu da koriste, ali nije neophodno. Rekla je pomoćnik direktora Kancelarije za IT i e-upravu Biljana Marić. Ona je napomenula da je prijava jednostavna, odvija se u nekoliko koraka. Od ukupno 158 predškolskih ustanova, odnosno gradova ili jedinica lokalne samouprave na teritoriji Republike Srbije, koji otvaraju svoje konkurse, trenutno je konkurs otvoren u 24 predškolske ustanove. Spisak se može pogledati na portalu e-uprave. Do kraja februara biće otvoren u još 9 predškolskih ustanova, a što se tiče Beograda, očekujemo da će konkurs biti otvoren u aprilu mesecu, rekla je Marić. Prilikom korišćenja usluge e-vrtić, kako je navela, automatski se pribavljaju neophodni podaci iz matične knjige rođenih, centralnog registra obaveznog socijalnog osiguranja, tako da roditelji ne moraju da dostavljaju taj dokument prilikom upisa deteta, niti da odlaze ni na jedan šalter.